Marketing menadžer ove firme Adnan Delić istakao je da su u Media Marketu ponosni što imaju priliku i mogućnost da pomognu u radu ove škole kroz doniranje računarske opreme. Delić je dodao da će njihova firma nastaviti da podržava sve one koji budu opredjeljeni za napredak i rad. Mi u Media Marketu smo svjesni da samo obrazovanje može izgraditi bolju budućnost i povećati šanse za uspjeh, te se nadamo da će ova donacija biti motiv učenicima da se još više trude, rade i stvaraju. Media Market uvozi nove polovne računare za područje cijele Bosne i Hercegovine, a za sve one koji nas nisu posjetili, to mogu učiniti u Sarajevu, Mostaru, Tuzli, Bijeljini. Direktorica srednje škole 28. juni Mlađenka Pandurević izrazila je zahvalnost i oduševljenje ovim gestom, budući da je inicijator današnje donacije ujedno i bivši učenik ove škole. Velika je i zadovoljstvo i čast kada ti se u školu poslije određenog vremena vrati učenik sa završenim fakultetom za diplomom i krene ponovo u školu kao profesor. A ovo je posebno zadovoljstvo da jedan mlad čovjek, naš učenik, tako je uspio da poslije 5-6 godina, poslije završetka srednje škole, oformio je svoju firmu koja mu uspješno radi i to je zaista veliko zadovoljstvo. Ja samo njemu mogu da poželim zaista da mu se firma raširi po cijeloj BiH i u ime svojih profesora, svojih učenika, želim mu puno, puno uspjeha i još jedno veliko hvala. Računarska oprema obradovala je profesore, a posebno učenike ove srednje škole, koji će sa novom opremom krenuti ka boljoj i uspješnijoj budućnosti. Ovim putem želim da se zahvalim firmi Media Market na velikodušnoj pomoći našoj školi. Pa za nas je ovo veliko unapređenje nastave, tako da se nadam da će biti još ljudi koji su spremni da pomognu ovoj našoj školi, srednjoj školi 28. juni. Do sad nismo imali ovakve računare i prosto poboljšat će nam rad u ovoj školi i ono što nama profesori predaju lakše je na novim kompjuterima nego na onim starim koji smo do sada imali. Ovo prije svega znači veliko za nas, pošto bit će nam lakše pohađati nastavu i sve ovo svake računare. Pandurevićeva je podsjetila da srednja škola 28. juni ima 610 učenika i da će im donirani računari pomoći u eri tehnološkog razvoja.